Vreme je za dobru knjigu. Vraćamo se u 16., 17. i 18. vek, u vreme srpskih književnih stvaralaca u Italiji. Njima je Vladimir Anđelković posvetio izložbu Venecijanski izdavači, koja je nedavno otvorena u Narodnoj biblioteci Srbije. Priredila Nada Babić. Izložbom Venecijanski izdavači srpskih knjiga od 1519. do 1824. Narodna biblioteka Srbije u saradnji sa Italijanskim institutom za kulturu u Beogradu obeležava značajan jubilej našeg izdavaštva. Pre tačno pola milenijuma, nakon seoba Srba i u Mletačku prestonicu, tamo su štampane prve knjige srpskih izdavača. Najpre knjiga Službenik Teodora i Đurađa Ljubavića, a nedugo zatim i Službenik trgovca i štampara Božidara Vukovića na 240 strana. Ovom vremenskom odrednicom i započinje postavka koju čini preko 100 printova. Na njima su predstavljeni predmeti, knjige, dokumenti i artefakti koji svedoče o dugoj i bogatoj istoriji Srba u Veneciji. O konceptu izložbe govori autor Vladimir Anđelković. Tu je najzanimljivije bilo to srpsko intelektualno središte i da literarna scena koja onda uspostavljena, nju su činili izdavači, štampari, zatim brojni ilustratori knjiga, i to je potpuno nova stvar u srpskom izdavaštvu. Celo izdavaštvo se deli na dva dela. Prvi deo je trajao negde stotina godina, dok Venecija nije upala u krizu i narednih 70 godina knjige nisu izdavane. 1700 počinju ponovo knjige da se izdaju, i kao urednici i kao oni koji su organizovali ceo posao pojavljaju se Zaharije Orfelin, Dositej Obradović, Atanasije Stojković i Pavle Solarić. U tom trenutku počinje da se oblikuje srpsko prosvetiteljstvo, i to je značajno za dalju evoluciju srpske kulture u 19. veku. Pored ovih desetak štamparija, dolazili su iz naših manastira, najprije iz Mileševo, da nauče štamparski zanat, da kupe štampariju, hartiju. To su srpske srednjovekovne štamparije. Prikazani su svi izdavači, prikazane su sve knjige koje su objavili sa finim, malim, intrigantnim detaljima koje tu scenu čine žilavom. I to je početak organizovanog izdavaštva, i sticajem okolnosti to se dešavalo u Veneciji, i te knjige su bile osnova za dalje izdavaštvo. O značaju ove postavke za kulturnu saradnju Srbije i Italije zamenik upravnika Narodne biblioteke Srbije Dragan Purešić kaže. Znamo da je u jednom istorijskom trenutku Venecija postala praktično neka vrsta kulturnog centra, srpskog kulturnog centra, prvenstveno zahvaljujući svojim mogućnostima u vezi sa štampanjem, štamparstvom, izdavaštvom. Praktično se odatle širila srpska kultura, i to tako u jednom velikom, dugom periodu, kada to nije moglo da bude rađeno ovde kod nas. Prema tome, to su prosto bile neke stvari izuzetno važne za identitet i kontinuitet jednog naroda. U tom smislu, značajna je ova saradnja između Republike Italije i Republike Srbije, i ona prosto predstavlja nastavak dosadašnje plodotvorne saradnje što se nas tiče na polju kulture, a nadam se da će ovo biti jedan doprinos svemu tome. Direktor Italijanskog kulturnog centra u Beogradu, Davide Scalmani, podsjetio je i na važan jubilej, 140 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa dveju zemalja. On govori o značaju venecijanskih izdavača za kulturu evropskih naroda, pa i srpsku. Venecija, diciamo, nel 400. Venecija u 15. veku, posle Gutenbergovog otkrića, postaje centar u Evropi, gde ima najviše štampara i štamparija. U Veneciji smo imali i štamparije koje su štampale srpske knjige. Prvo, postojali su tehnički uslovi za to. Takođe, postojao je i kapital. Drugi razlog je to što je postojala pravna procedura. Privilegija izdavača je bila da samo on može da štampa knjigu i automatski eliminiše konkurenciju. U celoj Evropi postojala je cenzura. Venecija nije imala cenzuru. Dakle, moglo je da se štampa mnogo toga, i to je upravo pospešilo izdavanje knjiga na mnogim jezicima, a posebno na srpskom jeziku. Izložbu Venecijanski izdavači srpskih knjiga od 1519. do 1824. autora Vladimira Anđelkovića u Narodnoj biblioteci Srbije možete videti do 15. jula.